Tradicionalnu akciju udomljavanja pasa iz prihvatilišta zoohigijene i veterine, ovo novosadsko javno komunalno preduzeće nastavlja i ove godine, i to izložbom koju organizuju povodom Svetskog dana životinja. Svetski dan životinja spada 4. oktobra, ali mi zbog toga što je to radni dan, mi ćemo izložbu organizovati u subotu 1. oktobra sa početkom u 10 časova i pozivamo sve ljude, sve naše sugrađane da dođu i da zaista se uvere u kojim uslovima borave psi. Sugrađani koji ne budu u mogućnosti da prisustvuju izložbi 1. oktobra, moći će da pogledaju snimak sa ovog dešavanja koji će Zoohigijena postaviti na svoj zvanični YouTube kanal 4. oktobra na Svetski dan životinja. Akcije udomljavanja su svakodnevne u našem preduzeću, bavimo se time već duži niz godina, a pogotovo smo akcenat dali sad na ovoj jeseni, jer smo analizirajući neke podatke koje smo imali, zaključili da je u proteklih godina baš na jesen bilo najslabiji broj udomljavanja. Bio je to, kako je rekao, i razlog za pokretanje akcije Moj favorit dana, tokom koje je svakodnevno u septembru slikan po jedan pas iz prihvatilišta. U sliku dajemo i njegov CV. Znači imaju i visina, težina psa, mjesto da je nađen, socijalne vještine, da li je kompatibilan sa drugim psima ili nije. Tako da ta akcija zaista naišla na jedan veliki odziv i od 27 do sad pasa koji su prikazani imali smo čak 12 udomljavanja. Reč je, kako je istakao, o značajnom povećanju s obzirom da je istog mjeseca prošle godine bilo svega 9 udomljavanja, a uključujući i posljednje koje se desilo danas, ovog mjeseca bilo ih je ukupno 33. U Zoohigijeni se nadaju da će nakon subotnje izložbe, kao i narednih akcija koje planiraju tokom zime, još više pasa dobiti svoj novi dom.